A nakon upravo ove dvije uspješne premijere za vikend novogodišnje revije kulture u organizaciji Kulturnog centra i regionalnog pozorišta, nastavlja se i večeras i sutra sa dvije nove pozorišne predstave. Večeras je na programu monodrama Violina u noći, a utorak je rezervisan za premijeru komada iz Starog Pazara. Ako je suditi po interesovanju publike za prve dvije predstave, novopazarska publika željna je kvalitetnih pozorišnih komada. Nakon trilera i drame, sve koji večeras dođu na novogodišnju reviju kulture, očekuje melodrama, Violina u noći, sa Mitrom Belojicom u glavnoj ulozi. To je znači pozorišno delo koje se svakako natera suze na oči. A kod nas je to zanimljivo, naš narod voli ili da se smeje ili da plače, sredine nema. Predstava koju ćemo večeras prikazati zove se Violina u noći, nastala je prema priči turske književnice Pinar Kur. Znači ja sam prema njenoj priči napisala dramu. Za kraj novogodišnje revije kulture, bar kada su pozorišni sadržaj u pitanju, ostavljen je komad iz Starog Pazara, za koji vlada veliko interesovanje i koji će okupiti na sceni više od 30 učesnika, profesionalnih glumaca, amaterskih glumaca, polaznika škole glume. Govori o navikama, običajima, mentalitetu ljudi iz ovog kraja. Nastala je na osnovu knjiga, nekoliko knjiga. To su knjige Semihe Kačar, Suade Hođić i Safeta Sijarića. A onda su glumci, članovi ansambla Pazarskog pozorišta, pomogli da se i ne, da najviše smo pomoći imali od CEA, da eto koji je tu samo bio da nam pomogne i da podigne vrednost ovoj predstavi. Oni su jezički sredili taj tekst, ubacili izraze koji se koriste samo stvarno u ovom delu Srbije, i tako da se nadam da će Pazarci uživati u njoj. To je komedija. Ja sam stvarno osetio potrebu da dam svoj doprinos radu regionalnog pozorišta. Pozorište je moja ljubav još od mladih dana. Ja imam neko iskustvo u radu pozorišta, ali moram da kažem da mi je ovo prvo iskustvo u radu sa profesionalnim glumcima, i ne samo glumcima, nego i sa ljudima koji profesionalno obavljaju svoj posao. Sve više građana Novog Pazara posećuje pozorište, što je nama posebno drago. I također je bitno da smo sve to odradili sopstvenim snagama, naravno uz pomoć, mogu bi reći, naše domaćeg gosta, gospođe Lilijane. Ovo je sigurno prilike da pozovemo građane i večeras na premijeru koja se organizuje u Kulturnom centru, i sutra jedno zaista veliko, vrlo interesantno delo pozorišna, jedna predstava koja će opisati običaje i način života naših ljudi iz Sandžaka, jedna bošnjačka predstava, pa evo prilike da pozovemo i sve građane da i sutra budu od 20 časova u Kulturnom centru, odnosno da posete regionalno pozorište. Predstava Violina u noći je kamerna, pa je broj ulaznica ograničen na 100-tinak, dok će komad iz Starog Pazara biti izveden na kompletnoj sceni Kulturnog centra. Cena ulaznica za obe predstave 200 dinara. Kako su najavili organizatori, reprize svih predstava koje su premijerno izvedene u novogodišnjoj reviji kulture bit će organizovane u 2017. godini.